Povodom objave javnog poziva za učešće u akcelerator programu koji je namijenjen inovativnim početnicima u poslu sa područja grada, Razvojna agencija Republike Srpske organizovala je infodan u Istočnom Sarajevu. Cilj akcelerator programa je pružiti podršku početnicima u poslovanju čije su poslovne ideje zasnovane na inovaciji, znanju i novim tehnologijama. Akcelerator program omogućava početnicima u poslovanju intenzivnu obuku koja se provodi u periodu od 2 mjeseca da steknu osnovna znanja i vještine potrebne za pokretanje sopstvenog posla, a najbolji, odnosno najuspješniji kandidati stiču pravo na dodjelu određenih nagrada. Kriteriji za prijavu na sam akcelerator program mogu da imaju svi pojedinci. Oni moraju da budu stanovnici Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine ili imaju trajni boravak, da imaju inovativnu poslovnu ideju, ali također mogu da se prijave postojeći poslovni subjekti koji svoju djelatnost obavljaju kraće od 18 mjeseci. Osnovni kriteriji po kojima će se vršiti odabir i nagrađivanje poslovnih subjekata su da su poslovne ideje inovativne, da su naravno relevantne za tržište, da postoji održivost i naravno da imaju neki širi društveni, da kažem, obuhvat, odnosno da imaju mogućnost zapošljavanja, pozitivan uticaj na neke ciljne grupe i sl. Razvojna agencija Republike Srpske program realizuje u saradnji sa gradom Istočno Sarajevo, opštinama u sastavu grada, gradskom razvojnom agencijom koja će pružiti mentorske usluge u provođenju projekta te ekonomskim fakultetom PALE. Uloga ekonomskog fakulteta će biti ista kao i do sada. Obezbijeđujemo prostorije za obuke, obezbijeđujemo dio svog osoblja koji će držati predavanje i sprovoditi mentorsku podršku, te obezbijeđujemo 2 nefinansijske nagrade. Jedna je mjesto u inkubatoru koji postoji već nekoliko godina u sklopu ekonomskog fakulteta, a druga nagrada su za 1 od učesnika pokriveni troškovi računovodstva u trajanju od 1 godinu dana. Za učesnike program je prilika da unaprijede postojeće ili započnu nove poslovne ideje te da steknu nova znanja koja će im koristiti u daljem poslovanju. Imam firmu koja se bavi planiranjem i izradom građevinskih projekata. Prijavila sam se na program Akcelerator s namjerom da prođem obuku i eventualno ukoliko budu neke nagrade da zauzmem učešće u ovom programu. Javni poziv za učešće na Akcelerator programu biće otvoren do 21. aprila. Svi zainteresovani kandidati detalje u vezi sa prijavom mogu da pronađu na stranici Razvojne agencije Republike Srpske kao i na partnerskim stranicama koje učestvuju u realizaciji programa.